što vam mogu reći, dakle, dana 22.3.2021. godine, oko 3.15 sati, na autocesti A3 Bregadna Lipovac na sjevernom prometnom traku, na 150 km kod Okučana, došlo do prometne nesreće u kojoj je sudjelovao skup vozila, odnosno tegljač marke MAN i poluprikolica srbijanskih registarskih oznaka, a kojim vozima upravljala da je državne kuhke Srbije rođen 1978. godine. U nedavnom prometnom nesreći, četiri osobe, to su za sad NN osobe, su poginule, dok je 17 osoba ozlijeđenih izbrinuto u bolnicama u Slavonskom Brodu, Novoj Gradiški i Pakracu. Očevid je dalje u tijeku.